أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن Mekka se nalazi u dolini Ebtah, okružena je velikim brdima. To su uglavnom granitne stijene, koje preko dana akumuliraju toplotu, a preko noći je ispuštaju. Mekka je voljeni grad Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pod pritiskom mnogobožaca, on je bio primoran da napusti ovaj grad. Bilo je to 622. godine, kada se iselio u Medinu. Mekka je oslobođena 8. hidžetske godine, nakon čega su se mnogi muslimani vratili u ovaj grad. Ono što kao magnet privlači misli svakog muslimana zasigurno jeste veličanstvena i elegantna građevina, posebna po svojoj jednostavnoj konstrukciji, u svijetu poznata kao cilj vjerničkih duša. Nije zapamćeno da i jedan hram ili bogomolja okuplja oko sebe toliki broj istomišljenika, kao što je to slučaj sa ovom svetinjom, čiji je značaj za muslimane od posebne važnosti. Kaaba se zauvijek ugnjezdila u srca naših predaka, koji su ljubav prema njoj prenosili sa koljena na koljeno, sve do današnjih dana. Sveto mjesto u kome je jedan namaz vrijedniji od 100.000 namaza na nekom drugom mjestu. Istorija ovog svetog mjesta počinje od dana kada je Allah Đelešanuhu stvorio nebesa i zemlju. Od Abdullaha ibn Abbasa radijallahu anhu se prenosi da je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam na dan osvajanja Mekke rekao: ovaj grad je Allah učinio svetim onoga dana kada je stvorio nebesa i zemlju, i on je svet Allahovom odredbom do sudnjega dana.
Ibrahim alejhi selam rođen je u Babilonu. Otac mu sa porodicom krenu u područje Jerusalema, te se nastaniše u gradu Haran. Haran je u to doba zajedno sa arapskim poluostrovom i Šamom pripadao narodu koji je obožavao sedam zvijezda. I dok su stanovnici Harana obožavali zvijezde i kipove, svi ljudi na zemlji bili su nevjernici, osim Ibrahima, njegove žene i bratića mu Luta. Allah neka je zadovoljan sa njima. Čitav svoj život kao Allahov poslanik proveo je u raspravama, pokušavajući ljudima dostaviti istinu i dokazati da božanstva u koja oni vjeruju nisu prava božanstva, da je jedino Allah uzvišeni taj kome pripada hvala i zahvala i jedini koga treba obožavati i kome se treba klanjati. أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة جدودي للدنى ساروا وللعلياء قطار Nakon što su ušutkani i poraženi, odustali od daljnjih rasprava, ništa im nije drugo preostalo nego da upotrijebe silu i moć u odbrani svojih zabluda i bezbožnosti. Odlučiše da spale Allahovog prijatelja, Ibrahima alejhisselam. Sakupljali su i donosili drva tako uporno da su uspjeli napraviti lomaču koja nije zapamćena u tom vremenu. Zatim su Ibrahima, Allahovog prijatelja, stavili na tas katapulta. Svezali mu ruke i noge brižljivo, vedrih i raspoloženih lica, očekivali njegovo bacanje. Nakon što je bio izbačen Allahov prijatelj, je govorio: dovoljen je nama Allah i divan je on zaštitnik. Uzvišeni Allah kaže: vatro, budi hladna i spasonosna Ibrahimu. On je bio taj preko koga je Allah uzvišeni uklonuo zla i dokinuo zabludu. Njemu je Allah dželle šanuhu još u mladosti dao zdrav razum, a kada je porastao, odabrao ga je za svoga poslanika i uzeo sebi za prijatelja. On je u ime Allaha napustio svoj narod i otišao od njih. Njegova žena je bila nerotkinja, pa nije imao ni jedno dijete. Sa njim je bio njegov bratić Lut, alejhisselam. Nakon toga, uzvišeni Allah dželešanuhu mu je darovao čestitu djecu, a nekim njegovim potomcima vjerovjesništvo i knjigu. Svi poslanici nakon njega su od njegova potomstva i svaka knjiga koja je s neba objavljena nekom od poslanika nakon njega objavljena je njegovom potomku i nasljedniku. Kada je Hadžera, egipatska koptkinja,
i robinja Ibrahimove žene Sare rodila sina Ismaila. Sarina ljubomora je bila tolika da je zatražila od Ibrahima da je udalji zajedno sa njenim sinom. Zbog toga je Ibrahim a.s. odveo Hadžeru i sina joj Ismaila, ostavio ih u pustoj i nenaseljenoj dolini današnje Mekke. Mekka je u tom vremenu pješčana dolina, bez vode i bilo kakve opskrbi. Kada je Ibrahim a.s. ostavio Hadžeru i htio krenuti nazad, ona mu je prišla, uzela ga za odjeću i upitala: Ibrahime, kuda ideš, a nas dvoje ostavljaš bez igdje ičega? Pošto ga je više puta upitala, a on joj ništa nije odgovarao, ona mu je rekla: je li ti to Allah naredio? Da, rekao je. Potom je rekla: u tom slučaju nećemo biti iskupljeni. Nakon što se Ibrahim udaljio do jednog prevoja, podigao je svoje ruke, okrenuo se prema Kabi i zamolio: Gospodaru naš, neke svoje potomke sam naselio u dolini u kojoj se ništa ne sije, kod tvog časnog hrama, da bi, Gospodaru naš, obavljali namaz. Zato daj da srca ljudi teže njima i obskrbi ih plodovima, da bi ti, Gospodaru moj, zahvalni bili. Po nestanku vode u mješini, Hadžeru obuze strah za njeno dijete. Okrenula se prema Safi, najbližem brežuljku. Popjela se na njega uz nadu da će nekoga vidjeti. Kada se uvjerila da nema nikog, krenu prema drugom brežuljku Mervi, ne bi li koga vidjela. Sve je to ponovila 7 puta. Kada se zadnji put popjela na Mervu, čula je glas. Ugledala je Meleka, kojeg je poslao njen gospodar, kako krilom kopa na mjestu gdje je Zemzem. Kopa je dok se nije pojavila voda. Kada je voda počela izvirati, Melek joj reče: nemoj se bojati, da ćete biti iskupljeni. Na ovom mjestu bit će Allahov hram, Kaaba, koji će se graditi ovaj dječak i njegov otac. Tako je bilo sve dok pored njih nije naišla jedna grupa iz plemena Džurhum, koji su zatekli Ismailovu majku pored vode. Prišli su joj i pitali: hoćeš li nam dozvoliti da se nastanimo kod tebe? Hadžera ih rado primi. Nije voljela samoću. Voljela je društvo i prijateljstvo. Prihvati ih te se oni nastaniši. Nekima se toliko svidjelo da su doveli svoje porodice, sagradiše kuće i odlučiše ostati dok ih smrt ne zadesi. Ismail, Allah neka je zadovoljan sa njim, je odrastao među njima. Od njih nauči arapski jezik. I kada je stasao, svidio im se, pa su ga oženili jednom od svojih djevojaka. Ismaile, Allah nam je nešto naredio, pa uradi to što ti je gospodar naredio. A hoćeš li mi pomoći? Hoću, pomoći ću ti. Allah mi je naredio da ovdje sagradim hram.
rekao Ibrahim a.s. i pokazao na brežuljak koji se uzdigao iznad svoje okoline. Zatim su oni sazidali temelje Kjabe. Ismail je donosio kamenje, a Ibrahim je zidao. Sve dok građevina nije podmakla u visinu. Tada mu Ismail donese kamen, Mekamu Ibrahim. On je na njemu stajao dok je zidao, a Ismail mu je dodavao kamenje. Pritom su govorili: naš gospodar, primi ovo od nas, ti doista sve čuješ i sve znaš. Ibrahim a.s. sagradio je najčasniji hram na najčasnijem mjestu u dolini bez ikakvih usjeva. Kjaba je dugo postojala onakva kakvu ju je sagradio Ibrahim a.s. Zatim su je obnovili Kurejšije, ali su je skratili u odnosu na Ibrahimove temelje sa sjeverne strane, jer im je ponestalo halal i metka za izgradnju. Ona je takva i dan danas. Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim, maliki yawmid din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء. أنا الداعي بإيماني، أنا الإسلام رباني، سأعلي رايتي دوما وأحمي صف إخواني. أنا الداعي بإيماني، أنا الإسلام رباني، سأعلي رايتي دوما. Većina Arapa slijedila je dugo vremena vjeru Ismaila alejhis salam, koji je pozivao vjeri svoga oca Ibrahima alejhis salam. Wa adhin fin nas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli damir wa ala kulli damir yatina min kulli fajj amiq. Neke islamske obrede hadža izvršavali su sve do dolaska na vlast Amra ibn Luhajja, poglavara plemena Huzat. On je odrastao u pobožnoj sredini koja je poštovala Allahove propise. Odlikovao se iskrenošću i bogobojaznošću, pa ga je narod zavolio. Jedne prilike Amr otputovao u Šam da posjeti područje u koje je došlo najviše Allahovih objava. Tamo vidje da stanovnici obožavaju kipove, pa mu se to dopade. Iz Šama se vrati, noseći sa sobom kip zvani Hubbel. Postavi ga u Kjabu. Zatim pozva stanovništvo Mekke u mnogoboštvo. Oni se listom odazvaši, pošto su cijenili Amra ibn Luhajja
pa su smatrali da je to i čemu ih poziva u pravu. واعمل بما يرضي الإله عنك آه من قبل أن تأتي المنية والوفاة هل هيأت الزاد جهزت للمعاد أم كنت في رقاد وغفلة العصاة هل هيأت الزاد جهزت للمعاد Mnogobožci koji su se izdavali za sljedbenike vjere Ibrahima alejhi salatu vesselam bili su daleko od naredbi i zabrana Ibrahimovog šerijata. Duboko su gazili u zabludama i grijesima, pa se vremenom širilo od njih idolopoklonstvo sa svim pratećim njegovim zabludama. Mnogoboštvo i svaka razna sujevjerja trajali su sve do dolaska posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Kada se Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam približi 40. godini života, zavoli samoću. Poče se izdvajati od ostalog svijeta. Odlazio bi u pećinu Hira na brdu Nur, koje je udaljeno od Mekke oko 2 milje. Vrijeme je provodio u ibadetu i razmišljanju o svemu što ga okružuje. Razmišljao je šta se krije iza toga, kakva je to snaga koja pokreće sve to. Bio je siguran da njegov narod pogrešno obožava Allaha, da mu čine širk i da su u velikoj zabludi. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah, alayhi salatullah, in jabartum kasra qalbi, antumu ahlul dhimam, antumu... Ali, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nije imao rješenje. Nije imao program koji bi sproveo u djelo. To je trajalo do pojave meleka koji dođe Rasulu sallallahu alaihi wasallam u pećini Hira. Džibril mu reče, uči, čita u ime tvoga gospodara, koji stvara čovjeka. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj, koji poučava peru, koji čovjeka poučava onome što ne zna. Resul sallallahu alaihi wa sallam Allahovom dželešanuhu naredbom okrenu se protiv mnogobožačkih praznovjerja, govoreći istinu o kipovima i njihovoj bezvrijednosti. We will give him authority, position, the keys to the Kaaba, and money, what money he wants. Tell him we will give him anything he wants.
He said this to me. Were they to put the sun in my right hand and the moon in my left, I would not renounce my message. Mekom se razbukta mržnja, nemir i strah. Ko to na glas govori o kipovima i narodu koji ih obožava? Zar su na krivom putu i zar žive u teškoj zabludi? Ko to dira u bogove Kurejšija, kao da hiljade munja, gromova i zemljotresa uzdrma tihu i uspavanu dolinu Mekke. Digoše se Mekelije protiv Rasula sallallahu alaihi wasallam, jer shvatiše značenje riječi iman. To jeste vjerovanje koje negira bilo kakvo božanstvo, osim Allaha uzvišenog. Odlučiše da neće štedjeti ni žaliti truda u borbi protiv islama. Zauzeše ovaj stav i odlučiše da ga sprovedu u djelo. Zlostavljali su Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam i one koji su prihvatili novu vjeru. Izlagali ih svakoraznim mučenjima i življavali se samo zato što su izgovarali: nema drugog Boga osim Allaha jednog i jedinog, koji nema sudruga, kome pripada sva vlast i zahvala. Nakon što su mučenja postala nesnošljiva, uzvišeni Allah Đelešanuhu im naredi da učine hijđru u grad Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Inna tansuruhu faqad nasarahu Allah. فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. To se desi u ponedeljak na večer, a nakon provedenih tri noći u pećini Sevr, 16. septembra 622. godine po kalendaru, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sa Ebu Bekrom napusti pećinu. U ponedeljak 23. septembra 622. godine stiže Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Kuba. U mjestu Kuba, nedaleko od Medine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tamošnjim muslimanima postavi temelje prve džamije u islamu. Muslimani Medine su čuli za izlazak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iz Mekke. Oni su svako jutro izlazili u pustinju Have u blizini Medine i iščekivali njegov dolazak. Stajali bi sve dok ih podnevsko sunce ne bi otjeralo. Posljednjih dana potraja njihovo iščekivanje, pa se vratiši svojim kućama. Samo što su stigli, čuše glas jednog Jevreja koji iz sve glasa reče: o narode, o Arapi, ide vaš djed koga iščekujete. Nakon džume namaza u Kubavu uđe Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem u Jesrib i od tog dana Jesrib dobi ime grad Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, Medinetu Rasulullah. Stanovnici Medine ih srdačno dočekaše izražavajući im dobrodošlicu. Hitali su prema najdražim gostima izražavajući svoju neizmjernu radost što će boraviti Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, Božji poslanik, među njima.
Svi su htjeli da ugoste Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem, vodeći njegovu devu i skrećući je svojim kućama. Ali ona je dalje nastavila ići sve dok nije na jednom usamljenom mjestu legla. I tu se počela graditi džamija Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, koja se i danas nalazi na istom mjestu. Temelji su bili od kamena, a zidovi od čerpića i gline. Krov je bio od palminih grana, a stubovi stabla palmi. Tlo džamije prekriše pijeskom i prostriješe hasure. Džamija je imala troja vrata. Dužina od kibli do ulaznih vrata iznosila je 100 aršina, a i širina je bila otprilike tolika. Temelji su bili visoki 3 aršine. Ashabi su požrtvovano radili na gradnji džamije, a još im je više davalo podstreka učešće poslanika sallallahu alaihi wa sallam u gradnju. Tako je džamija postala centrom u kome su se okupljali ashabi, drugovi Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. 5 puta dnevno međusobno se pomažući, savjetujući, izbližavajući. Tako je iz dana u dan jačala zajednica muslimana. Njihov broj se sve više povećavao. Veliko požrtvovanje i napore podnijeli su muslimani u gradnji prve islamske zajednice. Uložili su svoju snagu, vrijeme, živote i imetke na ovom časnom putu. Početkom hidžretske godine dođe propis o učenju ezana. Muslimani su 5 puta dnevno pozivali na namaz. Taj poziv se i danas razliježe 5 puta dnevno zemaljskom kuglom. Kurejšijske provokacije protiv muslimana nakon hidžre postadoše još veći. Oni se nisu osvijestili i nisu prestali sa svojim neprijateljstvima. U ovim teškim uvjetima življenja u kojima je muslimansko biće direktno bilo izloženo u Medini, a prijetnje sve češće dolazile iz Mekije, u kojoj se Kurejšije nisu budile iz tmine i idolopoklonstva. Allah Đelešanuhu objavi muslimanima dozvolu za borbu. Kaže uzvišeni, dopušta se odbrana onima koje drugi napadnu, zato što im se nasilje čini, a Allah je doista kadar da im se pomogne. Prvi vojni pokreti ličili su na izviđačke pohode. Bio je cilj pokazati mušricima Medine, jevrejima i beduinima da su muslimani jaki i da su se oporavili od nekadašnje slabosti. Također da Kurejšije Mekke osjeti opasnost po svoju ekonomiju i po svoje živote. Nakon izvićačkih pohoda Allah Đelešanuhu naređuje borbu i borite se na Allahovom putu protiv onih koji se bore protiv vas, ali vi ne otpočnite borbu. Allah zaista ne voli one koji zapodijevaju kavgu. Napadajte takve gdje god ih sretnete. Progonite ih odande odakle su oni vas prognali. A zlostavljanje je teži od ubijanja. I ne borite se protiv njih kod časnog hrama, dok vas oni ne napadnu. A ako vas napadnu, onda ih ubijajte. Neka takva bude kazna za nevjernike. Ako se prođu, pa Allah zaista prašta i samilostan je. I borite se protiv njih, sve dok mnogoboštvo ne nestane i dok se Allahova vjera slobodno ispovijedati ne mogne. Pa ako se okani, onda neprijateljstvo prestaje. Jedino protiv nasilnika ostaje. U tim danima mjeseca Šabana
druge hidžretske godine ili februara 624. godine Allah Đelešanuhu naredi muslimanima da promijene kiblu od Kuca prema Kjabi u Mesdžidul Haramu u Mekki. Kaže Allah uzvišeni u Kur'ani Kerimu, neki ljudi kratke pameti reći će šta ih je odvratilo od kible njihove prema kojoj su se okretali. Reci, Allahov je istok i zapad, on ukazuje na pravi put onome kome on hoće. I tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu, da budete svjedoci protiv ostalih ljudi i da poslanik bude protiv vas svjedok. I mi smo promijenili kiblu prema kojoj si se prije okretao, samo zato da bismo ukazali na one koji će slijediti poslanika i na one koji će se stopama svojim vratiti. Nekima je to bilo doista teško, ali ne i onima kojima je Allah ukazao na pravi put. Allah neće dopustiti da propadnu molitve vaše, a Allah je prema ljudima zaista vrlo blag i milostiv. To je doprinijelo da muslimani u potpunosti otkriju one jevrijske munafike koji se priključuju muslimanskim redovima, a siju smutnju i zabunu. Oni se promjenom kibli, koja je ujedno bila i njihova, odmetnuši potpuno od islama. Tako se muslimanski redovi pročistiši od mnogih izdajnika i spletkaroša. Promjenom kibli na veoma simboličan način dato je muslimanima da će doći do mnogih promjena u njihovu korist i da za njih otpočinje jedan novi period. To je također značilo da se muslimani neće smiriti dok ne zauzmu i ne oslobode tu novu kiblu, jer je nemoguće da ona ostane u neprijateljskim rukama naroda koji ne vjeruje. Boravak muslimana u Medini i sama medinska objava Kur'ana popraćeni su mnogobrojnim odigranim bitkama, pa spomenimo glavne. Bitka na Bedru, druge godine po Hidži, 17. dana mjeseca Ramazana. Muslimani su u ovoj bitci prekretnici ostvarili prvu veliku pobjedu nad silama mračnjaštva. Bitka na Uhudu, treće godine po Hidži, 18. ševala. U toj bitci su muslimani doživjeli izvjestan poraz zbog nemara pojedinih boraca muđahida. Bitka protiv saveznika, Hendek, 5. godine po Hidži u Ševalu. Mušici su se povukli nakon duge opsade Medine. Odmah nakon toga uslijedila je bitka protiv Židova iz plemena Benu Kurejza, koji su iznevjerili i prekršili dogovor, potučeni su do nogu. Primjer je na Hudejbiji, nakon ustrajavanja mušrika Mekije da muslimani ne obave obrede, potpisan je protokol o primirju. Mnogi muslimani su smatrali da su ovim primirjem degradirani, ali Allah je dao da iz toga proiziđe veliko dobro. Bitka na Hajberu, 7. godine po Hidži, označila je potpun nestanak koncentrisane jevrijske populacije sa arapskog poluostrva. Osvojenje Mekije 8. godine po Hidži, osvojenje bez prolijevanja krvi. Nakon toga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme srušio obožavane kumire i harem je dobio prvobitni monoteistički izgled onakav kakav je imao u vrijeme prvog graditelja Ibrahima alejhi selam. Oslobođenje Mekke je najveća pobjeda kojom je uzvišeni Allah uzdigao svoju vjeru i svoga poslanika te svoju vojsku i iskrene vjernike. Tom pobjedom je izbavio svoj grad i svoju kuću koju je učinio da bude uputa svijetu. Prvo proširenje Mekanskog harema bilo je ono koje je učinio halifa Omer ibn Khattab radijallahu anhu 17. godine po Hidži. Nakon toga to je učinio i Osman radijallahu anhu. Zatim su slijedila mnoga proširenja i dograđivanja. Kako za vrijeme Emevijskog i Abasijskog perioda, tako za vrijeme Osmanlija, a i onih kasnijih. Proširenje harema
bilo je i od kralja Abdulaziza Ali Sauda 1368. hidžetske godine i ono je bilo jedno od najvažnijih događanja tog perioda. Površina harema tada je iznosila čitavih 160.000 metara kvadratnih, dok površina harema prije ove dogradnje nije prelazila 19.000 metara kvadratnih. Tada se harem sastojao od dva sprata koji su bili obloženi mramornim pločama, kako iznutra, tako i sa vana. Svi stari dijelovi koji su proširivani za vrijeme Osmanlija su renovirani i spojeni sa novim dijelovima harema i kao takvi čine jednu veliku cjelinu. Također je proširen i prostor za obavljanje tavafa koji je veći za 300% u odnosu na dotadašnji, a koji je popločan sa bijelim mramorom koji se ne zagrijava ni na najvećim temperaturama. Vrata časne Kjabe su zamijenjena drugim vratima koja su od suhog zlata, a njihova težina iznosi 286 kg. Također je proširen i prostor za obavljanje saja. Između Safe i Mervi usto su još dodana dva sprata na kojima se može obavljati saj. Postoji 6 ulaza u prostor saja kao i mnogobrojne pokretne stepenice koje omogućavaju klanjačima da se popnu na najviše spratove harema. Površina harema je osposobljena za obavljanje namaza kada su velike gužve. U vremenu u kome živimo, broj muslimana je znatno povećan, iznosi preko milijarde. Iz razloga što je velikom broju muslimana olakšan dolazak u sveta mjesta, milioni muslimana iz cijelog svijeta dolazi koristeći se najmodernijim prijevoznim sredstvima, pa se zbog toga ukazala potreba za novim proširenjem, za čim nije bilo potrebe u prošlosti. Na dan drugog sefera, godine 1409. hidžretske, postavljen je kamen temeljac za proširenje Mekanskog harema, za čiju dogradnju je utrošeno 1,8 milijardi američkih dolara. U novom dijelu postoji jedan glavni ulaz i 14 sporednih, dok visina građevine, to jest munara, iznosi 92 metra i kojih ima ukupno 9. Dvorište harema je uveliko prošireno i popločano bijelim mramorom koji odbija sunčevu toplotu. Danas u Mekanskom haremu sa okolnim prostorom može da klanja više od 1 miliona muslimana. Allahu Akbar.
الله أكبر لا إله